svjedok. Prvi svjedok tužilaštva Bosne i Hercegovine na suđenju za zločine počinjene u Vogošći izjavio je da je upravnik zatvora Planjena kuća i bunker u kojima je bio zlostavljan i izložen teškim uslovima života bio optužen i Branko Vlačo. Svjedok Eset Muračević kazao je da su srpske snage napale njegovo selo Svrake početkom maja 1992. godine, nakon čega je oko 500 mještana zatvoreno u kasarnu Jugoslovenske narodne armije u Semizovcu. Prema iskazu Muračevića, on je izdvojen i odveden u prostor je betonskog bunkera koji se nalazio neposredno pored ugostiteljskog objekta kod Sonje. Po dolasku odveden je na ispitivanje kod Branka Vlače i zaštićenog svjedoka SV7. Njih dvojica mene nisu, znači, prilikom tih ispitivanja fizički maltretirali, znači korektno su se ponašali, ali nerijetko nezadovoljni onim čima sam ja, šta sam ja pričao, oni su mene puštali vani, gdje sam ja prolazio kroz špalir ti neki srpski onaj vojnika između koji su me udarali kundacima, pušaka, nogama. Izvodili su me na prugu, pošto se pored bunkera nalazi pruga, izvodili su me na prugu udarajući me, prijeteći da će me ubiti, da će me baciti sa mosta, pa me ponovo vraćali pred ovu dvojicu istražitelja i na neki način oni su se onako sa smiješkom, ono se kaže, čudili šta se to tamo na napolju dešavalo, pa da ja nisam bio svjestan da je faktički to bilo po njihovom naređenju. Državno tužilaštvo tereti Branka Vlaču da je kao upravnik logora bunker Planjena kuća kod Sonje i Nakina garaža uspostavio sistem kažnjavanja zatočenih civila u periodu od maja do kraja oktobra 1992. godine. Prema optužnici zatočenici su zlostavljani, tjerani na prinudne radove i u živi štit, gdje su mnogi ubijeni, a na desetine ih se vode kao nestali. Vlačo je, smatra tužilaštvo Bosne i Hercegovine, silovao jednu žensku osobu. Svjedok je rekao da su srpski vojnici u bunker doveli oko 50 Bošnjaka koji su boravili u teškim uslovima, bez mokrog čvora i na betonu, te bili izloženi maltretiranju, izvođenju na prinudne radove i odvođenju u živi štit. U nastavku iskaza svjedok se prisjetio dana kada su se u bunkeru pojavili vojnici koji su sebe nazivali Šešeljevcima i koji su dva zarobljenika izveli i maltretirali. Kundacima pušaka, nogama, rukama su njih mlatili, tjerali da skinu sa sebe odjeću, da zagaze u rijeku pored koja protiče, repetirali puške u namjeri da pucaju u njih, pa i ponovo tukli, tjerali ih da jedni drugom polne organe, da homoseksualno opšte, a zamijetio sam da je na tom prostoru bio prisutan Branko Vlačo i čini mi se da su tu bili još dvojica stražara, da li Zoran Marković i Zoran Kresojević, i da na neki način nisu zaustavili orgijanje. Muračević je naveo da je početkom decembra 1992. uspio pobjeći na teritoriju pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine.